Nakon 25 godina, građani Tuzle i Tuzlanskog kantona moći će od marta redovno letjeti za Istanbul. Nakon što je menadžment Tuzlanskog aerodroma počeo sarađivati sa grčkim avioprijevoznikom, koji je građanima kantona ponudio nekoliko redovnih linija prema četiri zemlje, sada je zvanično uspostavljena i linija prema Turskoj. Dakle, imat ćemo sad na početku zimskom redu letenja, imat ćemo dva polaska i dva povratka, a već ako bude dobar odziv putnika, u ljetnom redu letenja je planirano da budu tri polaska i tri povratka. Najveći interes naših građana Tuzlanskog kantona i šire regije bio Istanbul. I evo, po prvi puta im je ponuđena ta mogućnost da lete odavdje. I sada upravo od njih zavisi opstanak ove linije. Ukoliko interes ne bude veliki, linija neće moći opstati. Ali nadajući se dobrom odzivu, prvi let je zakazan za početak marta. Ja vjerujem da će biti dobar odziv, obzirom da smo odlučili da to bude početak marta, da se iskoristi prilika i za dan žena, da neki putuju za 8. mart, da li pojedinačno, grupno. Evo, nadamo se da informacija još uvijek nije prokružila, da će ta prodaja krenuti jednom uzlaznom putanjom i da će biti popunjeni svi ovi letovi u oba smjera koji su planirani za Istanbul. Putnici će iz Tuzle prema Istanbulu moći letjeti već 5. marta. Karte su u prodaji od petka i to po promotivnoj cijeni. Trenutno promotivna cijena 51 euro iz Tuzle za Istanbul, odnosno 56 eura iz Istanbula za Tuzlu, obzirom da su tamo troškovi veći na aerodromu u Istanbulu. I oni koji ranije kupit će po jeftinijoj cijeni, dakle koji kupuju kasnije, bit će naravno i cijene veće. Nagli odlazak vizera i ukidanje baze na Tuzlanskom aerodromu doprinjeo je i padu broja putnika. Međutim, dolazak Lumivingsa i uspostavljanje novih letova krajem prošle godine popravilo je stanje, te je kroz ovaj aerodrom prošlo skoro 600.000 putnika. Ipak, Halilčević ističe da će vjerovatno tokom ljetnog reda letenja dolaziti i do određenih izmjena, pa je moguće i uvođenje drugih linija. Ono što je bitno također naglasiti da je sad trenutno objavljen u zimskom redu letenja ovaj raspored i on će ovakav ostati do 31. marta, a već kad se bude radila objava ljeta, ta će se malo opet istražiti tržište, vidjeti interesovanje, tako da vrlo, vrlo vjerovatno neki od ovih destinacija neće ostati, ostaće zamijenjeno nekim drugim. Inače, trenutno sa aerodroma Tuzla putnici mogu letjeti za Memmingen, Dortmund i Saarbrücken u Njemačkoj, Halmstad i Stockholm u Švedskoj, Eisberg u Danskoj, Maastricht u Nizozemskoj te Basel u Švicarskoj.